Poštovani makedonski prijatelji, dozvolite mi da vas pozdravim u ime grada Nikšića iz Crne Gore, u ime svih Crnogoraca, i moram da kažem da ovo nije novo prijateljstvo, nego nastavak nekog starog prijateljstva koje je prekinuto krajem 80. godina, i evo danas je zapalo u čast mene i vašeg gradonačelnika da ponovo uspostavimo tu saradnju koja je prekinuta nesigurno našom krivicom. Zaista mi je izuzetna čast što sam danas potpisao ovaj memorandum o saradnji između naše dvije opštine. Moram da zahvalim i dvojici ambasadoru Crne Gore u Skoplju, gospodinu Mrdoviću, i ambasadoru Makedonije u Podgorici, gospodinu Vasilevskom, koji su se također potrudili da do ovoga potpisa memoranduma danas dođe, i ja se nadam da će ova saradnja se nastaviti za dugi vijek godina i da će se prijateljstvo između Crne Gore i Makedonije još više učvršćivati, jer zaista između naših naroda nema nikakvih nesporazuma ni problema. I nadam se da će ovo još biti jedan podstrek da učvrstimo tu saradnju i da se građani Nikšića i Kumanova u narednom periodu sreću, sarađuju na raznim poljima. Ja bi najradije volio da to krene na polju ekonomije, a kasnije nek ide i na sport, kulturu i sve druge oblike saradnje. Još jednom vam se zahvaljujem i pozdravljam.